Baš me jako inspirira i hoćemo u narednoj prezentaciji to i pokazati. Simon je rođen 85. godine u Varaždinu, a trenutno živi i radi u Zagrebu. Diplomirao je na studiju dizajna pri arhitektonskom fakultetu u Zagrebu, smjer prostorni dizajn, nakon čega svoje školovanje nadograđuje godinom studija u Švicarskoj University of Art and Design Design. Bio je član nevladine organizacije MUI, koja je specijalizirana za promociju audio-vizualnih umjetnosti, a za koje je radio vizualni prostorni video. Sedranom Kovacom je 2009. godine pokrenuo projekt pod imenom MOU, modularne konstrukcije proširene svjetlom i vidom. MOU je bio izložen i korišten na brojnim objektima diljem Europe, nagrađen je na godišnjoj izložbi hrvatskog dizajna 90, te je objavljeno na nekoliko renomiranih svjetskih časopisa poput Frame magazina, Design Luma, VSVQA itd. Simon je također nagrađivan s domaćim i stranim priznanjima i nagradama za dizajn, a projekt izlagan je na raznim izložbama diljem Europe, dobili su vrlo dobro i zeleno svjetlo od svih iz struke. Rad u području industrijskog rada, u području industrijskog dizajna, scenografije i dizajna prostora. Simon je dobro. Prvi projekt koji sam odabrao za pokazat je Moving Project. To je udruga koju smo 2003. godine osnovali nas s Petrom. Prvenstveno smo je osnovali zato jer smo htjeli smo raditi event elektronske glazbe partije. I tu je konkretno moj zadatak bio vizualni i prostorni identitet, konkretno scenografija. Tu smo radili se dolje desno neki trokuti na koje smo projecirali razno razne sa moving headovima. I tu je svako udruzi doprinosio na neki način svoje najbolje što može. Direktan utjecaj movinga i glazbe se najviše vidio kasnije na mom diplomskom radu. To je konkretno bio akustični glazbeni instrument. Tu temu sam odabrao jer nisam htio kod diplomu raditi, ne znam, stolice ili stolove, neke tipične radove, nego neku novu tipologiju nečeg što nije razvijena. Taj instrument se može svirati na 4 razna načina, znači sviranjem na žicama, trešnjem instrumenta jer ima unutra metalne kuglice ili lupanjem po rezonantne kutije. To je bio pokušaj zapravo da se stvori nešto, da project moje. To je isto projekt jako inspiriran glazbom koji smo Vedran i Kolac i ja razvili od 2009. godine na danas. Radi se o videom i svjetlom proširenim modularnim ekranima, konkretno koji reagiraju na glazbu, sinkronizirani su s njom. Tu je najlakše ga objasniti kao suživot fizičkog objekta i virtualnog objekta. Jer zapravo radi se o sustavu nekakvih modularnih instalacija koje nastaju unutar istog koncepta i isto, na isti način i software funkcionira. Prvi projekt koji je nastao je bio Moje 1, to je logično, a radi se o vrlo jednostavnoj konstrukciji od stiropora. To ćete sad zamrziti arhitekti prvi koji se da ga ne voli. Taj projekt je nastao iz dva razloga, to je stiropor je logičan jer je najjeftiniji materijal i ima jako brzo puni volumen. Projekt je vrlo do it yourself, kako bi se reklo. Mi smo sami sve izvodili, znači rezali utore, gradili, softver razvijali i sve živo. I s toga je kasnije nastao Moj klub, a to je koncept za modularni pop-up cube, znači prostor koji se može graditi u razno raznim veličinama i u bilo kojem prostoru. On je sad sastavljen od Moje 1 elemenata, ali to može funkcionirati sa bilo kojim. Ono što je zanimljivo kod tog projekta je da se vrlo lako može izvesti na bilo kojoj lokaciji, u bilo kojem gradu i nema troškova transporta. Jer stiropor se može kupiti bilo gdje i tras konstrukcije se koristi na bilo kojem eventu, to je prednost. Sljedeći projekt je Moje 2, to sam odlučio malo zakomplicirati stvar i opet sljedeća logična stvar je bila da koristimo trokut nakon kvadrata.
Tako da sve ostaje dosta ono bazično i to, a opet da možemo komplicirati stvar sa video projekcijom. Ovdje vidi se opet taj neki pristup koji mi forsiramo na neki način, a to je da sve sami izvodimo, da nema nikakvih ono, kompliciranih industrijskih problema. Radili smo sami kalup, grijali, savijali, to mukotrpan posao bio. Čak smo se vjerali na skelu od 17 metara. I treći, to je zadnji projekt koji je nastao, je Moje 3, koji je inspiriran ostikovima i sličnim fluo cijevima i rave tim elementima. Ovo je bila scenografija od 25 metara širine koju smo sagradili. Iako setup izgleda dosta kaotično, jako je, on je promišljen dosta, jer radi se o... svaki element ima svoju poziciju u prostoru, baziranje na tetraedru, to jest na njegovim rubovima, a onda kad se isprepliče u prostoru, izgleda jako kaotično. Compound je stol koji je nastao unutar kolektiva Reaktor, a to je bio zajednica hrvatskih industrijskih dizajnera, naravno ono neprofitno i sve, i to smo odlučili se predstaviti u Milanu na Salone del Mobile i onda je nastao ovaj stol kao projekt unutar toga. Tema stola je bila da je olakšan transport i skladištenje, pa se može potpuno rastaviti. Materijal šperploča, vrlo jeftin, jednostavan i sa nalijepljenim zaštitnim laminatima. I ima samo sutor i sve se spojilo. Mediteranska klupa, to je natječajni projekt koji je bio 2011. godine. Glavni koncept je bio prenijeti taj mediteranski princip života u oblikovanje nekog objekta u javnom prostoru. I iz toga je nastala tipologija od tri klupe koje se mogu vrlo nepravilno postavljati u prostoru i sastoje se od ovih preuveličenih postolja koje podsjećaju na oblutke. Ima tri modela klupa. Neki čak imaju ovaj sunshade koji štite od sunca, bez naslona, sa naslonom. I zadnji projekt, Kultura pušenja, to je bio postav izložbe u Glitoteci HAZU u Zagrebu, gdje smo mi potpuno izložke sakrili unutar bijelih prostora osvjetljenih, unutar crne dvorane. Tako da svaki prostor je kronološki prikazivao jedno razdoblje u povijesti. I bavili smo se tabuom, to jest tema izložbe je bila veza između pušenja i umjetnosti unazad 100 godina hrvatske kulture. Ovdje možete vidjeti stavke za izložke, sve je bilo dosta atipično jer je klijent, to smo imali prednost za gledostavljanje.